Biće ovo prilika za upoznavanje 45 najuspješnijih učenika naše općine koji su školovanje u osnovnoj i srednjoj školi završili sa prosjekom 5,0 tokom cijelog školovanja i uz to još osvajali brojne druge nagrade na raznim vrstama takmičenja, pohađali paralelne škole i sl. Za učenike generacije iz osnovnih škola općina je obezbijedila nagrade, novčane nagrade od 150 maraka, a za učenike generacije iz srednjih škola novčane nagrade su od 200 maraka, usto dobijaju priznanje, a učenici koji su bili kandidati za učenike generacije će biti nagrađeni jednom knjigom. Međutim, nije značaj sada, nije neki veliki novčani iznos, jel tako, moramo se složiti s tim, nije novčani iznos taj zbog čega treba sada da ti učenici dođu na sve to, nego je u pitanju koji značaj dajemo tim mladim ljudima. Evo, na primjer, u sportu, ako neki, recimo, skijaš osvoji zlatnu medalju, osvoji prvo mjesto, ta medalja košta 10 maraka, ali ako bi on kupio sam sebi, okačio oko vrata, ona ne bi imala značaj kao kada se on popne na tron i dobije, jel tako, tu medalju. Cilj je i ovdje da ovi učenici, ne zbog te novčane nagrade, da se da značaj tom njihovom uspjehu kojeg su oni ostvarili i da to bude njihov vjetar u leđa da i dalje budu uspješni u svom obrazovanju. Uz svečano uručivanje priznanja i nagrada bit će upriličeni mini koncert učenika iz muzičkih škola Tuzla, Gračanca, Živince i Gradskog hora Kulturno-umjetničkog društva Lukavac, kojeg vodi profesor Zikrija Isaković. Intencija je, a i vode se aktivnosti na otvaranju osnovne muzičke škole u Lukavcu. Naša služba za upravu i društvene poslove društvenih djelatnosti aktivno radi na otvaranju muzičke škole u Lukavcu. Mi smo već anketirali roditelje, dobili smo pozitivne rezultate anketa iz svih 8 osnovnih škola i nadamo se da će nam, ako ne naredne godine, onda barem one tamo godine i Lukavac konačno dobiti osnovnu muzičku školu kao paralelnu muzičku školu. Moram istaknuti da samo Lukavac, Kalesija i Sapna nemaju muzičku školu na cijelom kantonu. Sve druge općine imaju, tako da mislimo da je to bitno. A jedan od razloga zašto, eto, dobro ste postavili to pitanje, jedan od razloga zašto su nam upravo učenici muzičkih škola gosti, da tako kažem, oni koji u stvari prave ovaj program za učenike generacije, i upravo taj da osjeti publika, da osjeti roditelji kako je to lijepo gledati uživo nastup učenika koji pohađaju muzičku školu. Jer iako je obrazovanje na kantonalnom nivou, općinski, svi ovi učenici naših škola su naši građani, građani naše općine, i mi moramo da radimo na tome da uslovi za njihovo školovanje moraju da budu što bolji. Tako da mislim da puno je aktivnosti koje treba da odradimo, puno je posla pred nama, ali i velike planove imamo. Tako da u području obrazovanja i kulture imamo izuzetno dobre planove, a SWOT analize koje smo radili pokazuju velike manjkavosti u dosadašnjem načinu ove na dosadašnjim praksama, jer općina je u službi građana i mora biti servis svim građanima, a posebno našim mladim ljudima, jer na njima je budućnost. Općina Lukavac kao organizator ovoga događaja poziva zainteresovane građane da prisustvuju, pokažimo da podržavamo mladost, posebno ovako izvanredne uspjehe naše djece, jer to će im biti znak da je njihov uspjeh vidljiv i prepoznat unutar naše lokalne zajednice, poručuju iz općine Lukavac.